بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovana braćo i sestre, danas ću pokušati kazati u ovoj ramazanskoj besjedi nekoliko stvari i riječi o obilasku i fadilatima obilaska bolesnika. Uzvišeni Allah Đelešanu u Kur'ani Kerimu, suri Šuara, kaže ste izbilla, bismillahirrahmanirrahim. Allazi khalaqani fa huwa yahdin wallazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idha maridtu fa huwa yashfin sadaqallahu alazim. Sa imenom Allaha milostivog samilosnog, koji me je stvorio i na pravi put uputio, i koji me hrani i poji, i koji me kad se razbolim liječi. Istino je rekao uzvišeni Allah. Ebu Musa el-Eš'ari prenosi da je voljeni poslanik Muhammed a.s. u jednom hadisi šerifu rekao: obiđite bolesnika, nahranite gladnog i oslobodite zarobljenog. Istinu je rekao a.s. Vjerovjesnik a.s. u jednom drugom hadisi šerifu kaže: Allah dželešanuhu će muslimanu za svaku klonulost i slabost, brigu i tugu, bol i tjeskobu, pa čak i za svaki trn koji ga ubode, oprostiti dio njegovih grijeha. Istinu je rekao Alejsela. Draga braćo i sestre, prilikom obilaska bolesnika, odnosno bolesne osobe, treba voditi računa o nekoliko stvari. Ne zadržavati se dugo uz bolesnika, jer ga to može itekako zamoriti. Baš kako jedan arapski pjesnik kaže: nije tako teško bolovati kada bi komšije dale mirovati. Nazvati selam bolesniku i prisutnima i okrenuvši se njemu zamoliti uzvišenog Allaha Đelešanuhu za njegovo ozdravljenje. Sve što će mu osnažiti nadu i učiniti ga raspoloženim prilikom naše posjete treba, koliko smo u stanju, uticati na to. Jer naš voljeni poslanik Muhammed a.s. u jednom hadisi šerifu kaže: kada uđete kod bolesnika, pobudite mu želju za životom. To sudbinski neće promijeniti ništa, ali će ga razgaliti. Poslije selama treba se rukovati s bolesnikom i staviti mu ruku na čelo, jer se time iskazuje naša bliskost s njim i naš pojačani interes za njegovo zdravlje. Posjeta bolesniku bit će potpuna, kaže poslanik a.s., ako mu na čelo staviš svoju ruku i upitaš ga kako je, ili u drugoj verziji i upitaš ga kako je osvanuo ili kako je omrknuo. Zamoliti bolesnika da prouči dovu za nas, jer se njegova dova ne odbija. Bilježi se da je Allahu poslanik a.s. došao kod Selmana radijallahu anh, koji je ležao bolestan, i rekao: u svojoj postelji sada imaš tri odlike. Prvo je podsjetnica od tvoga gospodara, drugo je poliranje i brisanje tvojih prijašnjih grijeha, i treće je da je dova bolesnika dova koja se prima. Pa moli Allaha Đelešanuhu koliko god možeš više. Ne govoriti uz bolesnika o smrti i ne kazivati ni za čiju smrt, jer bi ga to moglo potresti i negativno se odraziti na njegovo zdravlje. Bilježi se da je vjerovjesnik a.s. rekao: stenjanje bolesnika je tesbih, njegovo zapomaganje je tehlil, njegovo disanje je sadaka, njegovo spavanje je ibadet, njegovo prevrtanje u postelji sa strane na stranu je džihad na Allahovom putu, i piše mu se nagrada kao ona koja mu se upisala za njegovo najbolje i dobro djelo koje je počinio dok je bio zdrav. Istinu je rekao alejhiselam. O važnosti posjeti voljeni poslanik Muhammed alejhiselam kaže i o njenoj vrijednosti: nema muslimana koji posjeti bolesnog muslimana ujutro, a da 70.000 meleka ne donosi salavat na njega sve do akšama. A ako ga pak posjeti na večer, 70.000 meleka donosi salavat na njega do sabaha, a imaće harif bašću u džennetu. Istinu je rekao alejhi selam. Završit ću predaju koju Ebu Hurere radijallahu anh prenosi od voljenog poslanika alejhi selam, da je jednoga dana upitao:
ko je od vas danas osvanuo kao postač? Hazreti Ebu Bekir odgovori, da, ja sam Božiji poslaniče. Ko je od vas danas ispratio dženazu? Opet potvrdno odgovori Hazreti Ebu Bekir. Ko je od vas danas nahranio siromaha, na što se ponovo javi Hazreti Ebu Bekir? Ko je od vas danas obišao, posjetio bolesnika, upita poslanik alejhi selam, a ponovo se javi Hazreti Ebu Bekir. Allahov poslanik alejhi selam zatim reče, ove stvari doista neće se objediniti u jednom danu kod nekog čovjeka, a da neće ući u džennet. Veoma lahko, jeli, onome naravno kome to Allah dželešanuhu olakša da to učini u jednom danu. Molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da nas učvrsti u dini islamu, da nas sačuva, nas i naše najbliže od teške bolesti, podari nam sabura u danima bolesti, izliječi naše bolesti i obraduje nas džennetom i džennetskim blagodatima.